Srećna ti sloboda, brate. To piše u poruci koju je po dokazima tužilaštva visoki policijski službenik Dalibor Medović 28. jula 2020. godine poslao vođi škaljarskog klana Jovanu Vukotiću nakon što je Vukotić pušten iz Spuškog zatvora. To je samo jedna od čak 2000 poruka koje su razmijenili Medović i Vukotić, a koje po ocjeni tužilaštva nesporno dokazuju da je policijski službenik postao član kriminalne organizacije koju su formirali Vukotić i Podgoričanin Janko Vukotić. U optužnici koju potpisuje specijalni tužilac Saša Čađanović se navodi da je Medojević prihvatio da kao policijski funkcioner provjerava osobe iz suprotstavljenih kriminalnih organizacija, dostavlja podatke Vukotiću, ali i kontaktira sa predstavnicima vlasti kako bi izdejstvovao smjenu pojedinih policijskih službenika. Njegov zadatak je, po ocjeni tužilaštva, bio i da pribavlja podatke iz policijskih istraga, ali obavještava Vukotića o planiranim pretresima. To se zaključuje iz sadržne poruka koje je Medović slao Vukotiću preko Sky aplikacije. Brate, bit će u ova 2-3 dana pretresi u Budvi i na Cetinju. U Budvi zbog ove politike, pa računaj oko Kana i ekipe da će biti sigurno. Specijalno tužilaštvo tvrdi da je Vukotić kontaktirao Medojevića preko Sky aplikacije 3. marta prošle godine na dan održavanja preskonferencije povodom akcije Granica u kojoj su uhapšeni službenici MUP-a zbog sumnje u pronevjeru milion eura donacije Europske unije za nadzor državne granice. Na toj preskonferenciji govorio je tadašnji potpredsjednik vlade, a sadašnji premijer Dritan Abazović. Milo mi te vidjeti tu blizu Abaza. Kada te krenulo sa ovim milicajcima, nastavi sad. Na Kotor desant treba napraviti. Treba Abazu da kažeš ono i pokažeš mu sve. On gotivi nas. Iznoseći svoju odbranu, Medojević je 9. marta ove godine tvrdio da ova komunikacija nije njegova i da nije član kriminalne organizacije. A da li je optužnica protiv njega validna ili ne, odlučit će Podgorički viši sud 20. septembra.